Poštovani gledaoci, pratite vesti televizije Viktorija. Moje ime je Kristina Jovanović. Ekipe seoskog vodovoda 2. oktobra svakog dana su angažovane na održavanju vodovodnih mreža u naseljenim mestima naše opštine kako bi svi meštani sela imali kvalitetno vodosnabdevanje. Zbog neizmerenih velikih dugovanja neplatišama će biti isključena voda nakon praznika. Odmah posle ovog praznika sledi jedan period isključenja nesavesnih platiša. Tako da će da ekipa seoskog vodovoda bude bukvalno podeljena na deo koji će samo da te poslove radi. Znači da nesavesne platiše, koji su, a ima ih dosta, jednostavno morat ćemo da ih isključujemo na glavnim vodovima, znači da možemo na taj način da ih prinudimo da plate svoje dugove, odnosno potrošenu vodu. U toku su aktivnosti koje se odnose na realizaciju skupštinske odluke o raspisivanju samodoprinosa za narednih 10 godina. Članovi komisije i članovi opštinskog veća svakodnevno u okviru programa obilaze naseljena mesta, gde u mesnim zajednicama drže tribine o uvođenju samodoprinosa. Pozivam vas da u narednom periodu glasate za samodoprinos koji je raspisan na teritoriji opštine Vršac. Ono što je urađeno iz prethodnog samodoprinosa od 2007. do 2016. godine i koji ističe krajem ove tekuće godine i onaj koji bismo trebali da izglasamo za narednih 10 godina je velika stvar za opštinu Vršac, pogotovo sa stanovišta i puteva i trotoara. Ja vam neću pojedinačno govoriti o putevima i trotoarima koji su urađeni, samo ću ukupne cifre da vam napomenem, jer su to putevi i trotoari kojima vi svakodnevno hodate, vozite svoje automobile. Ukupno je u sredstvima samodoprinosa u proteklih 10 godina prikupljeno 370.586.158 dinara. Od toga je na grad utrošeno 269.904.372,93 dinara ili 72,83% i na sela 84.300.110,61 dinar ili 22,75%. Na projektnu dokumentaciju utrošeno je 3,40%. Ovaj odnos vidi se da je 72% u gradu i 22% na selu i tako je bio i predviđen i otprilike u toj dinamici i prikupljan samodoprinos iz grada i sela. Prilikom odlučivanja koje će ulice i trotoari biti urađeni su važnost saobraćajnice za funkcionisanje saobraćaja u određenim delovima grada, kao i međusobno povezivanje samih delova grada, zatim frekvencija i vrsta saobraćaja koji se odvija određenom saobraćajnicom, stanje kolovoza i trotoara u određenim saobraćajnicama. Zašto je važno da znamo, odnosno zašto je važno da prikupljamo samodoprinos i da ta sredstva ulažemo u ovu infrastrukturu? Veoma je bitno znati da pojedine saobraćajnice se održavaju koje su regionalnog značaja i iz budžeta Republike Srbije, iz budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine, ali one saobraćajnice koje ostanu na teritoriji opštine, neke se izdvajaju iz budžeta, ali većinu saobraćajnica moramo da napravimo iz samodoprinosa. Takođe, ova sredstva su veoma bitna i u pojedinim slučajevima kada dođe do nekih neplaniranih događaja i nepredviđenih događaja. Vi sigurno znate da smo 2014. imali poplave koje su zadesile naš grad. Sredstva koja smo dobili za sanaciju tih poplava veoma teško, ali uz jedno veoma veliko zalaganje opštinske administracije, jesu sredstva koja smo dobili za rekonstrukciju, odnosno sanaciju tih onoga što su nam poplave nanele. Sredstva iz samodoprinosa smo u velikoj meri uložili i preusmerili na putevi i trotoare koji su tada bili uništeni, a koje nam sigurno sa viših nivoa vlasti ne bi bile nadoknađene. U vremenu kada se davanja, odnosno vraćanja sa viših nivoa vlasti prema opštini
Vršac smanjuju ih, prema svim drugim opštinama smanjuju i kad se najavljuju takve mere štednje sa nekih većih nivoa vlasti, veoma je bitno da naše ulaganje, odnosno ulaganje naših sugrađana u naš grad bude obezbeđeno putem samodoprinosa. Zbog Dana državnosti, parking servis svoje usluge neće naplaćivati ni danas, a dežurne ekipe ekonomske jedinice Komunalac radit će normalno. Vršački atletski klub 1926 u saradnji sa Sportskim savezom Vršca u nedelju 21. februara u Gradskom parku organizuje 4. Vršački beli kros. Početak je u 10 časova. Proglašenje pobednika u svim kategorijama je po završetku svake trke. Takmičarski brojevi delit će se od 9 do 9:45 u Gradskom parku kod fontane. Prijave takmičara možete poslati najkasnije do 18. februara. Iz atletskog kluba apeluju da se ispoštuje rok za prijave kako bi na vreme ažurirali startne liste. 3 prvoplasirana takmičara ili takmičarki u svim kategorijama dobijaju medalje, kažu u Vršačkom atletskom klubu 1926. Svaki učesnik uvidom u zdravstveno stanje i fizičku pripremljenost učestvuje u trci na sopstvenu odgovornost, što je dužan da potpiše na prijavnom listu. Takmičari mlađi od 18 godina moraju imati potpisanu saglasnost roditelja ili trenera. Do kraja dana očekuje nas umereno oblačno vreme. Temperatura će se kretati u intervalu od 10 do 20 stepeni Celzijusove skale. Vetar jugoistočni duva brzinom do 5 metara u sekundi. Meteorolozi za sutra predviđaju umereno oblačno vreme. Minimalna jutarnja temperatura iznosit će 12, a maksimalna dnevna dostići će 16 stepen. Vetar promenljivog pravca duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti televizije Viktorija. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.